Ministarka rudarstva i energetike Srbije Zorana Mihajlović izjavila je da poslanik i predsjednik Odbora za zaštitu životne sredine Aleksandar Jovanović Ćuta zloupotrebljava instituciju parlamenta, a da lažima želi da pobegne od odgovornosti za potpirivanje nasilja u Majdanpeku. Ona je u saopštenju za javnost navela da Jovanović zloupotrebljava Skupštinski odbor za zaštitu životne sredine, čiji je predsjednik, za ličnu promociju. Kako gleda na navode Zorane Mihajlović, pitali smo Aleksandra Jovanovića Ćutu. Zorana Mihajlović je trostruka ministarka, ali nije iz Nušićeve komedije, nego iz naše stvarnosti koja je apsolutno tragedija. Tamo gde u Srbiji niču barikade, tamo gde dolazi do teških, brutalnih incidenata, tamo gde se ljudi bukvalno fizički bore za svoju vodu, za svoju planinu, za svoju njivu koja ih hrani, tamo je bila Zorana Mihajlović, tamo stoji potpis svih tih građevinskih dozvola za male hidroelektrane, projekata energetskih, te budućnosti koje nam predstavljaju kao nešto što će nam svima doneti boljitak, a zapravo mi imamo jednu surovu stvarnost da nama nestaju ljudi i nestaje zemlja, nestaje nam voda, sve iz razloga zato što nam zapravo ne štiti interese građana, nego stranih kompanija. Tamo gde je bila Zorana Mihajlović, tamo prirode više nema. Osnovno je pitanje, a odakle crpi legitimitet Zorana Mihajlović? Iza svega stoji interes Zorana Mihajlović i oni koji guraju u vlast svih ovih skoro 10 godina da ponovo bude ministarka, jer ona očigledno ne može da funkcioniše ako nije na funkciji ministarke. Ja preporučujem Zorana Mihajlović, odmah izjavljuje da smo mi krivi za sve što se dešavalo na Starici. Ona zna ko je zapalio tu mašinu, ona zna ko je tu te noći bio. Preporučujem možda da razmisli da bude ministarka policije, unutrašnjih poslova, jer je talentovana i za to. Potpredsjednica vlade Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović optužila je narodnog poslanika i ekološkog aktivistu Aleksandra Jovanovića Ćutu za najnoviji incident na planini Starica, u kom je, po navodima Ziđin Kopera, prebijen radnik i zapaljena bušilica. Iz ekološkog ustanka i stranke Zajedno za mašinu negiraju tvrdnje Zorane Mihajlović. Podsjetimo, aktivisti lokalnog pokreta NEDAM, koji ima i tri predstavnika u lokalnoj samoupravi, od sredine juna čuvaju stražu na vrhu planine Starica, ne dozvoljavajući da on bude miniran. Povod za to je miniranje dela stenske mase, koje je kompanija Ziđin izvršila bez najave početkom juna 2022. godine.